Nekoliko dana pred veliko superfinale Elite nastupio je pravi haos, a kako je najavljeno, od večeras počinju i finalna izbacivanja. Odmah nakon toga sledi posljednji pretres nedelje, koji će večeras biti posebno uzbudljiv s obzirom na to da će jedna od glavnih tema biti sveže raskrinkana afera Uroša Rajačića i udate Jeleni Marinković, supruge Ivana Marinkovića. Sve detalje njihovog odnosa i dešavanja između njih koja traju, kao i detalje porukica koje je Jelena pisala Urošu i slala ih preko Stefani, kako je samo Grujićeva ispričala, a Rajačić potvrdio, voditelj Milan Milošević izneće pred svim učesnicima Elite, koji će moći da komentarišu i daju svoj sud o svemu u posljednjem pretresu nedelje ove sezone. Također, ostaje nam da vidimo i kako će dalje teći odnos Ivana i Jelene, budući da je Uroš najavio da će večeras pred milionima izneti istinu o pismima koje je dobijao, a on je izneo i tvrdnje da je bio intiman sa Marinkovićkom. S druge strane, Ivan je već izneo mišljenje da će najvjerovatnije doći do razvoda, ukoliko se svi navodi ispostave kao istiniti. Podsjećamo, spektakularno superfinale održat će se u subotu 13. jula s početkom od 21 čas, a ko će triumfovati zavisi od toga ko je za prethodnih 10 mjeseci uspeo najviše da oduševi publiku i kome će gledalci dodeliti laskavu titulu pobednika. Već večeras neko će zauvijek spakovati kofere i krenuti kući, dok je najizdržljiviji onaj ko uspe da nastavi svoju borbu za prvo mjesto.